Jučerašnja sjednica parlamenta donijela je mnogo dobra građanima Crne Gore i pokazala da poslanici mogu biti ujedinjeni oko važnih tema, poručuje prvi među njima. Vratila osmijeh na lica mnogih građana Crne Gore. Pa iako misli da je trebalo podržati akcize na takozvane štetne proizvode, Bečić ne sumnja da će juče usvojeni budžet, ali i uvećanje plata, penzija te vraćanje naknada majkama i uvođenje dječjih dodataka biti održivo. Kaže da je i za ovu godinu bio planiran novac od akciza i nelegalno stečene imovine, koga nije bilo, pa je ostvaren suficit. Problematizuje kako se ranije upravljalo novcem građana i to što su padale državne garancije. Znači oni 200 miliona u džepove privilegovanih pojedinaca i tajkunskih firmi, a mi sredstva u džepove građana Crne Gore. I sada se neko čudi, problematizuje hoće li moći ili neće moći. Pokazali smo u ovoj godini da je moguće. Ovaj parlament uvijek ima naravno mogućnost da donese i odluku o zaduženju, da učini rebalans budžeta. Govoreći o memorandumu dijela vlasti i partija manjina, Bečić kaže da još nije stigao jasan odgovor na pitanje isključuje li taj dokument bilo kakvu saradnju sa DPS-om. I to je stvorilo zebnju, sumnju i strepnju kod građana Crne Gore, ali vjerujem da su svi osjetili impuls građana posljednjih dana i nedjelja. Ja se nadam da niko neće ni pomisliti a kamoli krenuti u prekrajanje izborne volje građana. I dalje smatra da se politička kriza može prevazići rekonstrukcijom vlade, a nema najava o novom podnošenju opozicione inicijative za izglasavanje nepovjerenja vladi. Sve ono što je obilježilo njihovo djelovanje mi je ukazivalo da oni nemaju neku dugoročnu strategiju. Više puta se potvrdilo da ono što su najavljivali nije bilo tako. Bečić najavljuje da će nakon praznika pokrenuti dijalog vlasti i opozicije kako bi se postigao konsenzus oko otvorenih pitanja u pravosuđu, što smatra ključnim za ubrzanje evropskog puta Crne Gore.